Poštovani predsjedavajući, Odbor za ekonomiju, budžet, financije i razvoj i klub Bošnjaka je predložio zaključak po kojem traže da se glasa. Ja ne vidim tu u čemu je problem. Hvala. Zaključak je na samom klubu predložio uvaženi delegat kolega Senad Ahmetović i klub delegata Bošnjačkog naroda ga jednoglasno usvojio. Evo, predlažem zaključak i za sam dom. Dakle, komisija, odnosno Odbor za ekonomsku i razvojnu politiku, financije i budžet koji je usvojila na prijedlog našeg kolege Senada Ahmetovića, dakle, Dom naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine obavezuje vladu Federacije Bosne i Hercegovine da pri raspodjeli sredstava sa stavke tekući transferi drugim nivoima vlasti i fondovima kriteriji i prioritet prilikom implementacije sredstava imaju nerazvijene i izuzetno nerazvijene općine. Izvolite glasovati.